analisala donekle naše živote, ali ono što jeste dobro, jeste da i u takvim okolnostima privodi se kraju fudbalska sezona, posljednje kolo Srpske lige grupa Zapad, posle kojeg će ovi momci na zaslužen zimski odmor. U ovim trenucima kapiteni Dušan Vujović i Ivan Jovanović biraju strane, a ja ću vam reći da će za koji trenutak biti održan tribina čutanja povodom smrti vrhovnog poglavara Srpske pravoslavne crkve, patrijarha Irineja. Vidimo za kakve sastave su se odlučili danas treneri. Marta igra u sastavu Golmar Lazić, zatim Jekić, Puzić, Martinović, kapiten ekipe Bojić, Marijanović, Rnić, Glišić, Stanić, Molerović i Abdić. Imao je dosta problema, trener Đurković pred ovu utakmicu, nema tu desetke Nebojše Stevanovića, potom Kovačevića, Isakovića, Avramovića koji se povredio u Arilju, a zbog četiri žuta kartona današnji meč preskače bonus Petrović. Sa druge strane, Miloš Obradović nije imao mnogo glavobolje kada je reč o sastavu tima. Na golu kapiten Ivan Jovanović, zatim Bošković, Rajović, Nikola Radojičić, Rani Savjević, Andrić, Zoran Radojičić, Sinđić, Milanović, Đokić i Zoran Mihajlović. Gledamo prvi opasni napad jedinstva koji danas nastupa u svojoj rezervnoj sivoj garnituri. Domaći, naravno, u crno-crvenoj tradicionalnoj opremi. Nije se snašao tamo Zoran Radojičić i utisak je da će igrači imati dosta muke da se snađu na terenu. Naime, juče i noćas je u Bogatiću non stop padala kiša, sada se razvedrilo, međutim, tragovi padavina su i tekako očigledni. Ajde, Žarko, veća. Početak drugog poluvremena, Mačo posle 45 minuta igre vodi sa 1-0 golom Aldića. Su zatresli mrežu Lazića, međutim, pomoći sudija Srđan Kanta, označen da je Zoran Radojičić bio u ovoj poziciji, tako da, ide stalno, pa je počinje sa prednošom mača, prvi dobar napad jedinstva, 1-1! 1-1 Zoran Radojičić, možda mu je poništan gol u 32. minutu, međutim, ovde nema greške, sjajna akcija, odbrana, išla je lopta kao po tepihu, na kraju Zoran Radojičić, izuzetna reakcija, gol prebacio je Lazića i od 46. minuta jedinstvo izjednačuje na 1-1 Radojičić i Mihajlović. Radojičić, Molerović ubacuje loptu u kaznenu prostoru. Krečka! Poslednjih prilika jedinstva da dođe do Bogatića.